sinoć predstavili sluhu, jel tako? Upoznali smo ko je Imran. Imran je Meljemin babo, koja je majka Isave, sratu sve. Njihov vjerovjesnik u to doba bio je Zekerija Isa. Imran, koji nije bio vjerovjesnik, ali je bio učen i pobožan čovjek, velikan u tom narodu, i Zekerija ženili su dvije sestre. I Imran je umro dok je Meljema još bila beba, odnosno nije se ni rodila. Prije njenog rođenja ostala je bez oca. I brigu o njoj preuzeo je muž njene tetke, to je Zekerija Alisa. I zato ova sura nosi taj naziv, jer je ona objavljena povodom dolaska kršćanske delegacije iz Neđrana, to je blizu Jemena gore, i tih dijelova. Njih je došlo 14 velikana, jer to je bila godina kad su dolazili svi poslaniku Alisa sa arapskog poluostrava, da prihvate islam ili da se dogovore sa njim o čemu se radi. Oni nisu prihvatili islam, nisu htjeli da izađu na proklinjanje, iako su pozvani, vidjet ćemo u toj suri, ako tvrdi da je istina ono o čemu su oni, nego su prihvatili džizio. I tamo su i to je završeno. A onda ovih 80 i nešto ajeta iz ove sure govori o tom događaju. Interesantno je, hoću da samo povežete. Gledajte početak kako počinje. Prvo počinje sa tevhidom. Nema Boga. Allah je nema Boga osim njega. Je li tako nije? Zato što je problem kod njih tada bio u stvari tevhid. Živi i vječni, odnosno živi i koji sve održava. S tim je počeo. Zašto? Zato što smo rekli Isa a.s. je nastao. Je li tako je bilo? Prije 2000 godina je nešto. Dakle, šta je bilo sa stvorenjima prije 2000 godina? Ko je održavao stvorenja tada? Ko je brinuo o njima tada? Osim toga, Isa a.s. dok je bio živ, da li je brinuo o svim stvorenjima? Pa čak pretpostavi da je brinuo o ljudskom rodu. Šta je sa životinjskim svijetom? Ko brine o životinjskom svijetu? Ko brine o svijetu u morima, u vodama? Dobro, ajde, nema veze. Nek je Isa brinuo o zemaljskom svijetu. Ko brine o nebeskim svijetu? Ko održava nebo. Prema tome, zato ova dva imena ovdje počinje sura s njima. Jedini koji je vječno živ, od uvijek i za uvijek je Allah. I zato je Bog jedan jedini. I jedini koji održava sva stvorenja, i nebeska i zemaljska, je Allah jedan jedini. Prema tome, niko, pa ni Isa, ne može biti Bog. Kao da im kaže odmah na početku. Prvo jer je nastao rođenje, drugo, i kad je bio rođen, ne brine se o svim svojim rođenima, pa čak je i umro po njihovom, on je umro, jel tako je? To je posle njegove smrti, ko se brine o stvorenjima? E tako počinje ova sura sa ova dva imena. Dalje. Gledajte ovdje kako Kur'an prelazi na konkretne stvari. Zašto nije sad počela priča sa tih 14 velikana o tome kako je Allah sve stvorio? Zato što oni nemaju problem s tim. Oni imaju problem sa knjigom. I zato priča počinje odmah sa knjigom. Konkretno, spustio je tebi, to jest Muhammede, u obavezu knjigu sa velikim K, to jest Kur'an. Ali pazi kako je rekao sad, gledaj ovo. Nije rekao spustio je tebi, nego spustio tebi u obavezu. Što znači da im daje velike šare da oni moraju da prihvate tu knjigu kao što su prihvatili raniju knjigu.
Jer počinje priča o kitabu, to jest o Kur'anu i ona veze. Vjerovanje u Kur'an. Dobro. Sa istinom. Zašto sa istinom? Mogao je reći sa pravdom, recimo. Zato što problem je, recimo, između muslimana i kršćana, što? I pitanje šta je istina? Recimo, da li je Isus ubijen ili nije? Da li je Božji sin ili nije? Jel postoji tu razilaženje? Neka priča, ovi imaju jednu priču, ovi imaju drugu priču. Treba nešto da to razgraniči. I zato kaže ovaj kitab je došao sa istinom. Da. Sve ide u tom pravcu. Ta knjiga, koja knjiga, to je Kur'an, potvrđuje ranije objave. I mi kao muslimani vjerujemo u sve ranije objave. Za koje znamo i koje ne znamo. Allah koji je slao svojim poslanicima, sve u njih vjerujemo. Je li to u redu? A objavio je i Tevrat, i Inđil. Ranije kao uputu ljudima. Šta je Tevrat, šta je Inđil? Tevrat u prevodu na našem jeziku je stara riječ koja nije arapska, ali stari semitskih jezika koja znači knjiga sa propisima, sa puno pouka i tih stvari. I to je najvažnija knjiga koja je objavljena prije Kur'ana. Objavljena Musa. A Inđil je isto tako stara semitska riječ, nije arapska, koja u prevodu na našem jeziku znači lijepa riječ. I tu nije bilo propisa. Osim nešto malo. Propise su bili u Tevratu, a u Inđilu su bili savjeti. Bile su pouke i primjer. Inđil je spušten i savjetisa. Kao objav. To danas ove dvije knjige postoji u vidu starog zavjeta i u vidu novog zavjeta. Tevrat, stari zavjet, tako ga zovu. Inđil, novi zavjet, tako ga zovu. Međutim, to je danas ove varijante koje postoje su izmijenjene, nisu originalne koje su bile prije. I obje ove knjige, Tevrat i Inđil, sadržane su u Kur'anu. Poslanik Ali Salatu Selam je kazao, kako bilježi imam Ahmed u svom Musnedu, da mu je umjesto sedam dugih sura, Bekara, Ali Imran, sura Nisa, sura Maide, El An'am, El Araf, Et Teube, tih sedam sura date su mu umjesto Tevrata. Sadrže Tevrat. I ashabi su govorili, čak se prenosi kao hadis, ko nauči tih sedam sura, i šta znači taj alim u našem umetu? Ne mora zna sve. Tih sedam. To je alim. Sure koje su došle poslije, sure Elenfar, neke koje prelaze iz stotinu ajeta, to su umjesto Inđila dati i tako. To nam je pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kao uputu ljudima, a objavljuje i Furkan. Šta je Furkan? E, ovdje leži priča. O enzal el Furkan. Jedni kažu Kur'an. Pa je ponovo kao spomenuo Kur'an, spomenuo ga ovdje, sa dva svojstva. Jedno svojstvo je da je to kitab koji sadrži sve ranije knjige, a drugo svojstvo je da je to kitab koji je došao da razgraniči istinu od neistine. Drugi kažu da je to Tevrat, i to je najslabije mišljenje. I ono što je najzastupljenije, recimo što zastupa Ibn Kesir i Taberi i drugi, da ovdje Furkan uopšte nije knjiga. Nego da su to jasni dokazi koji su postavljeni u svim knjigama da je Allah jedan i da nema drugog Boga osim njega. E to je ono što je, čime je početa ova priča. Znači, odmah im je u startu rečeno, da vidimo šta im je rečeno. Nema Boga osim Allaha. On jedini, vječno živi
i održava sva stvorenja, prema tome zaslužuje da bude Bog. Ne može biti božanstvo onaj koji je nastao nekada i koji će nestati nekada. Niti može biti božanstvo onaj ko ne može da je ono što je stvoreno održava. I onda im kaže dalje da je spustio kitab kao obavezu i prema tome ovi ajeti nas uče, ljudi, ovo je vrlo važno. Nije pitanje hoćeš li ti vjerovati ili nećeš, hoćeš li ti prihvatiti Kur'an ili nećeš. Ono, znaš, ako prihvatiš, dobro jest, ako ne prihvatiš, nema veze. Ima veze. Zato što posle cijele ove priče i posle objave kitaba dolazi prijetnja. Inna alladine kafaru bi ajatila. Oni koji ne budu vjerovali u Allahove ajete, to jest u ovaj Kur'an, lehum adabun šedid. Lehum. Kao da kaže, samo za njih je pripremljen veliki azab. Šedid, wallahu aziz, duntiqab. A Allah je snažan da izvrši dovoljno tu svoju prijetnju i duntiqab kaznit će one koji zaslužuju kaznu. I zato je naš poslanik alejhi salatu vesselam govorio Al-Qur'an hujjatu leke wa alejk. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Ne možeš biti neutralan. E sad, s obzirom da kitabi, odnosno Ehlul Kitab, kojima je data knjiga ranije, zbog kojih su i objavljeni ovi ajeti, oni imaju problem ne sa vjerovanjem u kitab, nego u pristupu knjizi. Kako je tumače i kako je prihvataju. Jer šta se desilo? Gledajte, da vam kažem nešto. Kad su objavljeni ovi ajeti, Elif, Lam, Mim, postoji u semitskim jezicima nešto što se zove leksička matematika. A to je matematika van brojeva. Matematika bez brojeva. Znači, oni po slovima zapisuju historiju. I kaže, recimo, tamo kad moj sin je rođen, u BLH, tako piše. Jer kod njih B ima brojčanu vrijednost, L ima brojčanu vrijednost i onda on te ta slova koje imaju određene brojčane vrijednosti ovaj upisuju. Tako se piše isto i sihiri. Jeste vidjeli nekad zapis od sihira? Na slici, nije važno, uopšte negdje. Pun nekih slova. Nešto H, pa nešto ovo. To su slova brojčane vrijednosti koje oni imaju na osnovu kojih komuniciraju sa džinima šta treba da urade. Da sakriju od običnog svijeta. E sad kad su došli ovi ajeti, Elif, La, Mim, došli drugi ili početna ova slova, neki sljedbenici knjige su pokušali da putem ovih slova izračunaju koliko će trajati svijet i koliko će trajati Muhammedov ummet. Pa su rekli, Elif je toliko, pa ovo ovoliko, i kažu, svijet će trajati 7000 godina. To su oni izračunali. Na osnovu ovih slova, računajući te brojeve, brojčane vrijednosti slova. I isto su tako izračunali, ne znam, kad će sudnji dan, tačno. Izračunali su koliko će trajati ummet Muhammeda, recimo, kad će nestati, u koje doba. Kad će umrijeti Muhammed, tako su oni to računali. I onda su dolazili poslaniku sa tim šubhama. I ashabima nekim sa tim šubhama. I zato sljedeći ajeti koji su došli dole, govore nam o pristupu kitabu, što je iznimno važno za muslimane danas. Jer muslimani danas se ne razilaze oko vjerovanja u Kur'an. Nego se razilaze o tumačenju Kur'ana. To je isto što se desilo kitabijama. I danas ćeš među muslimanima načini koji tumače harfove slova. I lično sam prisutuo u jednoj hutbi, ajde ne kažem koji je grad, gdje je čovjek o slovu B iz Bismile pričao 40 minuta. I ja sam gledao, slušao, no vjero što, odakle to sad? To znači slovo B, pa ono dole ispod, što je dole ispod?
kako pa ovo 40 minuta hudba u slovu B iz Bismile. Šta znači B? A naša ulema kaže, B ima samo jedno značenje. Bismila znači uz pomoć Allahovog imena. Ovo B znači uz pomoć. I završava priča. Ali to nije tako. I zato, inša Allah, sutra najveće ćemo o tom ajetu koji govori kakav je ispravan pristup kitabu. Allahu a'lam.